إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Večeras je na redu komentar Umdetul Ahkama. Da podsjetim, znači Umdetul Ahkam je knjiga od Abdul Ghanija Maqdisija, koja je sakupila, odnosno autor sakupio 430 hadisa iz Buharije Muslima, gdje je uslovio da budu mutefekun alihi, mada nije uvijek pod tim šartom. Hadisi, znači mutefekun alihi, koji govori o propisima fikskim. To je jedna od knjiga koja se inače izučava tim nekim redoslijedom hadijskih metnova, odnosno skraćenih zbirki koje se izučavaju prilikom traženja znanja. Glasnije? Aha. Znači, ovo je jedna od knjiga koje se izučava u tom nizu. Prva je 40 nebevih hadisa, druga je knjiga Umdetul Ahkam od Abdul Ghanija Maqdisija, treća je Bulugul Maram, četvrta El Munteqa od Međududina Muvefeqa, djeda Ibn Tejmije. Znači, onaj koji traži širijesko znanje iz oblasti hadisa prelazi, trebao bi da priđe ove knjige ako hoće da se ozbiljnije bavi izučavanjem hadijske znanosti. Mi smo već neko vrijeme u pojašnjavanju komentarca ove knjige, također da podsjetim da radimo po šerhu komentaru šeha Abdullaha Besama, saudijskog šeha iz Kasima, radimo po njegovom komentaru njegove knjige. Ako se nešto treba da se doda, dodam ja od sebe, mada je dovoljan komentar. Došli smo do 33. hadisa, još uvijek smo u poglavlju o gusulu, jer autor je svrstao hadise pod određena poglavlja. A mi smo, znači, još uvijek, ostalo su nam još tri hadisa, alejkum selam, tri hadisa iz poglavlja gusla, babu gusla mina dženabe, gusul od džunubluka. Ostalo su nam tri, čini mi se, još tri hadisa. Pa da krenemo sa tim hadisom. Kaže autor: an Aishata qalet kuntu aghsilu dženabete min thawbi rasula sallallahu alaihi wa sallam, fejahruđu ila sala, kaže, bila sam, Aisha radijallahu anha kaže, bila sam prala odjeću Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem od džunubuka, odnosno nakon što bi bio džunub, nakon intimnog odnosa. Fejahruđu ila sala, pa bi on izašao na namaz. Wa inne buqa al ma'i fi thawbihi, a kaže, tragovi vode, odnosno tekućni tragovi vode bi se vidjeli na njegovoj odjeći. Vode, misli se ovdje tekućni od sperme. U ofi lafazi muslim, a u rivajetu kod muslima, lekad kuntu efrukuhu min theubi rasula sallallahu alejhi ve sellem ferka, fa yusalli fihi. Kaže, ja bi strugala odjeću Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, strugala bi, drugim rivajatima došla, noktom, strugala bi noktom tragove, znači misli se ovdje kada se stvrdni sperma, strugala bi noktima, fejusalli fihi, pa bi on klanjao u toj odjeći. Tu je tekst hadisa. Ove hadise izabrao Abdul Ghanija Maqdisi za ove propise koji se razumiju iz ovog hadisa, a to je, samo da pojasnimo opće značenje ovog hadisa, a to je da Aisha radijallahu anha spominje da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon intimnog odnosa, da bi ostalo tragova sjemena od džunubluka na njegovoj odjeći. Pa bi se u jednom slučaju dešavalo da ostanu tragovi svježi, znači nisu se stvrdili, pa bi u tom slučaju ona prala sa vodom. A onda bi on otišao bi na namaz.
Ovdje pravo bi sa vodom, znači ostalo tragovi vode, znači ostalo bi tragovi vode, znači da odjeća bude mokra od vode, a imamo u drugim rivajetima da ostane tragovi, da bi se vidjeli tragovi sperme da ostanu prilikom, nakon što se ostrugaju ili operu. A u drugom slučaju, ako bi se osušila, ako bi se sjeme osušilo na odjeći, onda bi ona u tom slučaju, znači, ostrugala bi ili ostrugala noktom, kako došlo jednom rivajetu kod muslima, ili bi trljala odjeću od odjeću, pa bi ostrugala na takav način, pa bi on klanjao u toj odjeći. Znači, to pojašnjavaju ova dva hadisa, jedan mutefekun alejhi, a ovaj drugi tekst kod muslima, njegov sahihu. Prva mesela koja prezilazi iz ovih hadisa je to poznato razilaženje među učenjacima, da li je sjeme, odnosno da li je sperma čista ili nečista. Po tom pitanju poznato je da su dva mezeba na jednom stavu, dva mezeba na drugom stavu. Odnosno, Hanefije i Malikije su na stavu da je ljudska sperma, odnosno da je ljudsko sjeme, da je nečisto, da je neđaset. I dokazuju sa hadisima u kojima je došlo da bi tragovi sperme, sjemena kod ostalo na odjeći Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da bi se prali od strane njegovih žena, kao što je došlo u nekoliko hadisa, a prvenstveno ovi hadisi mutefekun alejhi u Buhari i Muslim. To su njihovi dokazi. Znači, ovaj hadis ovdje prvi što ga imamo tefko na lihu, došlo je, kaže Aisha, da bi prala, znači, sjeme koje ostane na odjeći. Drugi stav učenjaka je ono na čemu su inače Šafi i Hanabile velika skupina učenjaka hadisa, između ostalih i Šejh Islam ibn Tejmije, Ibn Hazm i mnogi drugi poznati učenjaci iz raznih mezheba, su na stavu da je sjeme ljudsko, da je čisto. Dokazuju također sa dokazima vjerodostojnim, sa hadisom, među ostalo dokazuju sa ovim rivajetom koji je spomenut ovdje, koji bilježi Muslim u svome sahihu od Aiše radijallahu anha, a to je da bi ona trljala ili strugala tragove osušene sperme na odjeći Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U rivajetu je došlo da bi strugala sa noktom, a ovdje u rivajetu je došlo da bi trljala odjeću od odjeću, krajeve odjeće bi trljala kako bi ostrugala. Pa kažu oni da je sjeme, odnosno sperma, da je nečista, ne bi bilo znači dovoljno, ne bi dovoljno bilo samo struganje, trljanje, nego bilo obaveza da se operi, kao i ostali neđaseti koji se otklanjaju sa struganjem i trljanjem. Također kažu, šta je argument, znači to je njihov argument, također kažu da je argument da je sjeme čisto, da je stvari sjeme, sperma, da je to osnov čovjeka, odakle nastaje čovjek. Naravno, kad se spoji sjeme muškarca i jajna ćelija kod žene, time se začne dijete i raste u stomaku, plovod, fetus, dok ne dođe do vremena da se žena porodi. Znači, osnova je sjeme od čovjeka koje se spoji sa jajnom ćelijom kod žene. Pa kaže oni, znači, da je ova osnova, znači, da je to od čega nastaje insan, čovjek, i da ne priliči da to bude nešto nečisto, da je to nešto nečisto, ogavno. Pogotovo što je Allah Đelešanuhu počastio Benu Adem, potomke Adema, učinio čistim njihovo tijelo i u toku života i u toku smrti, kako sad je da izađe da sjeme bude nečisto. Naravno, druga strana odgovara, sa druge strane kažu sjeme je nečisto iz razloga, šta je njima argument, zato što izlazi na istom mjestu gdje izlazi mokraća, zbog toga kaže, ako izlazi na mjestu gdje izlazi mokraća, logično da je nečisto. Znači, oni odgovaraju sa druge strane na svoj način dokazujući nečistoću. Kaže, argument oni koji kažu da je čista, naravno, nama nije cilj ovdje u ovim meselama da detaljno sve moguće dokaze, argumente spomenu, pogotovo analogije i kijase. Spomenuli smo hadise, to je najbitnije. Znači, oni hadise s kojima dokazuju da se peri, koji ukazuju da je nečista, oni hadise koji ukazuju da se strugalo, što ukazuje da je čista.
A oni koji kažu da je čista, a to su Šafije i Hanabile, između ostalo kažu jel, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije naređivao, nije prenešeno u hadisima, da je naređivao znači, strogo očišćenje sperme. Kao što je naređivao recimo za mokraću. Poznati hadisi za mokraću. Tako nešto nije preneseno za, za sjeme, osim ovo što je došlo da iše radi Allahu anhu. A što se tiče ovdje, kažu, argumenta suprotne strane, kažu da je pravo sjeme kada je, kada je svježe dok se ne stvrdne, kaže to ne mora značiti da je nečisto. To ne mora značiti da je nečisto zato što se peri. Iz kog razloga? Zato kaže što, što kaže, ima stvari koje je došlo u, došlo u širijskim tekstu da je treba očistiti, iskloniti, a nisu nečisti. Poput čega? Poput pljuvački. Poput pljuvački, imamo vjerodostojan hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je našao trag pljuvačke na zidu od mešćida, unutar mešćida. Pa je to on očistio, odstrugao i rekao što je rekao, a uglavnom opće poznato po iđma učenjaka da pljuvačka nije nečista. A znači to struganje i to što je rekao da se ne pljuju mešćidima, ili ako se pljuje kako da se postupi u toku namaze i tako dalje, znači to sve ukazuje, znači da ne mora znači nešto što se opere da je to, da je to nečisto. Uglavnom, u svakom slučaju, znači poznato je razilaženje ova, znači dva mezeba su na jednu stranu, dva mezeba na drugu stranu po pitanju ove mesele čistoće na čistoće ljudskog sjemena. Sada ovdje da kažemo, jel, da kažemo, da iznosimo sve moguće dokaze tako dalje, znači ja podlačim već nekoliko puta, znači kad komentarišemo ovaj hadis, nije nam to cilj da detaljno, precizno obradimo svaku meselu, jer onda bi se izgubio smisao uopšte obrađivanja ovih hadisa. Nego je bitno da se upoznamo sa time da postoje kod toga razilaženje, datoma su izgrađene određene mesele i tako dalje. U svakom slučaju, Allah zna najbolje bliže ovo na čemu su Šafije i Hanabile i ostala većina učenjaka, pogotovo ehlu hadisa, a to je znači da je sjeme ljudsko, da je čisto, a dokaz je to naravno prvenstveno što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije naredio da se ona pere, nego to što prenosi Aisha radijallahu anha, ona prenosi ono što je radila. A dokazuju također sa ovim hadisima spomenutim da je mustehab da se sjeme, sperma koja ostane na odjeći, da se ona otkloni sa odjeći ili sa tijela. Znači da se opere ako je svježa, ako se osuši, da se ostruži. Da je to mustehab na osnovi hadisa, a ne zato što je nečista. Inna l-islama بدا غريبا إنما دعوة إسلامية